Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Vedran Prodić, vijesti dana. Rukometaši Bosne i Hercegovine poraženi od Norveške u debiju na evropskom prvenstvu. Zbog prekida lokalnih izbora u Stocu izrečene prvostepene presude Kaplanu i drugima. Požar u Australiji zahvatio površinu od 600.000 hektara, naređena evakuacija stanovništva. Preminula proslavljena glumica Neda Arnerić. Zbog prekida lokalnih izbora u Stocu u oktobru 2016. godine, opštinski sud u Čapljini osudio je bivšeg federalnog ministra kulture i sporta Salmira Kaplana na 2 godine zatvora i novčanu kaznu od 1500 maraka. Nepravosnažno je na 1 godinu i 4 mjeseca osuđen Demir Mahmud Čehajić te na zatvor od 10 mjeseci Ahmet Ljubović. Izrečene su im kazne od 1500, odnosno 1000 maraka. Općinski sud u Čapljini zaključio je kako su optuženi nanijeli štetu državi, poremetili odnose u lokalnoj zajednici, udruženo rušili izborni proces i uzimali pravdu u svoje ruke, te im je na temelju toga izrečena zatvorska kazna. Nakon brižljive ocjene svakoga dokaza mišljenja da je županijsko kantonalno tužiteljstvo uspjelo dokazati da su optuženi i počinili kaznena djela za koje se terete predmetnom optužnicom i to na način kako je to opisano u izreci presude, pa je optužena i oglasio krivim. Na izricanju presude pojavio se samo Salmir Kaplan. Najavio je žalbu jer presudu smatra političkom. Ja sam od početka tvrdio, znači politička optužnica, politička presuda, sad formalno pravno da ne obrazlažem, znači prepuna manjkavosti, znači ne postoji kantonalni sud, drugostepeni organ nigdje na svijetu, pa čak ni kod nas u ovakvom pravosuđu koji može nešto ovako potvrditi. Nikakve veze to nema sa politikom. Ovo je jasno sve, postavlja se pitanje da je u nekoj drugoj državi to bilo, kakve bi to sankcije bilo, ja smatram da nema ni govora o tom, a to je druga stvar, kad su proglašeni krivim, što oni žele prebaciti na taj drugi politički dio, mislim da o tom nema govora. Na općim izborima 2016. u Stocu dogodio se niz incidenata koji su kulminirali nasiljem i prekidom izbornog procesa. Nekoliko članova biračkih odbora je zadobilo ozljede, uništavani su glasački listići, a glasačke kutije su otuđene. Izbori u Stocu su morali biti ponovljeni, a Kaplanu je zabranjena kandidatura. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu uhapsili su na području Pala jednu osobu, potvrdio je za BHRT portparol SIPE. Mediji prenose da je uhapšen Marko Trifković, član automafije koji se dovodi u vezu sa ubistvima Adica Šehovića i Davora Vujinovića, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo iz oktobra 2018. godine. Međutim, zvanične potvrde da je uhapšen Marko Trifković još nema. U ponedjeljak će kantonalni sud u Sarajevu izreći presudu nakon ponovljenog suđenja u predmetu Dženan Memić. Na danas održanom posljednjem ročištu iznesene su završne riječi. Odbrana i oštećeni traže oslobađajuću presudu za optužene Ljubu i Bekriju Seferovića, a tužilaštvo kantona Sarajevo osuđujuću presudu. Danas je predstavljen i dopunjeni izveštaj medicinskog vještaka. Medicinski vještak Vlado Marković rekao je da su povrede na glavi stradalog Dženana Memića nastale udarcem u glavu tupim predmetom i da nisu nastale uslijed saobraćajne nesreće. Navodi da bi povrede nastale udarcem motornog vozila bile daleko veće i da bi ostavile više tragova na tijelu stradalog mladića. Kantonalni tužilac je osporio ovaj nalaz i odbacio ga u cijelosti. Čuli smo vještake koji su radili dopunu nalaza i mišljenja vještaka, tima vještaka koji je radio vještačenje po nalogu suda, onako kako to ZKP predviđa. Međutim, čuli smo jednu doista šuplju priču tužilaštva koje je pokušalo da ospori ovaj nalaz koji je na plastičan način pokazao šta se nije desilo u ovome krivičnom predmetu, odnosno da se nije desila saobraćajna nesreća. Ifet Feraget, advokat porodice Memić, siguran je da će presuda biti oslobađajuća. Ne postoji sud na ovoj planeti da prihvati da se ovdje desila saobraćajna nesreća. Slušali ste moju završnu riječ. Dakle, ne postoji ni jedna teza koju tužilaštvo izdasi u optužnicu koja je dokazana. Postoji čitav niz pretpostavki. Te su pretpostavke bazirane upravo na tom krajnjem cilju tužilaštva, a to je da se poznati ubica Dženana Memića, reći ću ubice, više ih je bilo, zaštite. Muriz Memić, otac stradalog Dženana Memića, također vjeruje da će biti donesena oslobađajuća presuda te da će nakon ovog suđenja biti otvoren put daljoj istrazi. Također navodi da tužilaštvo Bosne i Hercegovine ima mnogo materijala i dokaza. Poturali su laži, ništa istinito
kantonalno tužilaštvo nije donijelo. Ništa. Od prvog dana su znali da je Dženan ubijen i koga je ubio, oni znaju koga skrivaju. Tužilaštvo kantona Sarajevo je 3 puta mijenjalo kvalifikaciju djela, a u nalazu saobraćajnog vještačenja navedeno je da nije bilo parametara koji ukazuju na saobraćajnu nesreću. Stradali mladić je pod još nerazjašnjenim okolnostima u februaru 2016. godine zadobio povrede dok je bio u društvu svoje djevojke, te je nedugo zatim podlegao povredama. Šef misije Bosne i Hercegovine pri NATO-u Mitar Kujundžić predao je akreditivna pisma generalnom sekretaru NATO-a Jensu Stoltenbergu. Kujundžić i Stoltenberg razgovarali su o aktualnim odnosima Bosne i Hercegovine i NATO-a. Stoltenberg je pozdravio činjenicu da je BiH predala program reformi koji je definisao nastavak saradnje naše zemlje i NATO-a, saopšteno iz Ministarstva inostranih poslova Bosne i Hercegovine. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine i Oružane snage pokrenule su postupak protiv pripadnika Oružanih snaga Nikole Lazarevića nakon što je u medijima objavljeno da je na društvenim mrežama čestitao Dan Republike Srpske. Objavio je i mapu Republike Srpske, zastavu i sliku generala Ratka Mladića, haškog optuženika. Zamjenik ministra odbrane Mirko Okolić izjavio je da je nadležnim organima ministarstva upućen na razmatranje i slučaj pripadnika Oružanih snaga Sulje Hanića, koji je 7. januara veličao komandanta armije BiH u Srebrenici Nasera Orića i ubistvo Srba u Kravici 1993. godine. Prva grupa od 170 migranata izmještena je iz prihvatnog centra Ušivak u kasarnu u Blažuju. Druga grupa, njih oko 200 u Blažuju, će biti premještena krajem sljedeće sedmice. Riječ je o migrantima koji su ranije boravili u improvizovanom kampu Vučijak u Unsko-sanskom kantonu. U Blažuju je trenutno 435 migranata. Kada se u potpunosti osposobi ovaj kamp, u njemu bi moglo da boravi oko 1200 osoba. Počelo je izmještanje migranata koji su prije mjesec privremeno iz Vučijaka smješteni u Šivak, jer kasarna u Blažuju nije bila osposobljena dovoljno da ih sve primi. Kako su kazali iz AOM-a, do 25. januara bi trebali biti završeni kompletni radovi u Blažuju. Dosad je osigurano 600 kreveta, omogućeno i vodosnabdijevanje, dok struje i dalje nema jer se, kako su kazali, ne može raditi zbog loših vremenskih uslova. Intenzivirani su radovi na osposobljavanju kuhinje i dnevnog boravka. Planirano je već do kraja naredne sedmice, imat ćemo još 300 ležajeva u postojećim kapacitetima u zgradama koje smo zatekli tamo. Znači, te zgrade su trenutno pod rekonstrukcijom. Svi radovi će biti gotovi najvjerovatnije do kraja iduće sedmice. Migranti koji su smješteni u Blažuju ističu da im je toplo, imaju hranu, ali da, kako kažu, nemaju toplu vodu. Imamo hranu, vodu, krevete, sobu. Veoma nam je dobro ovdje u Blažuju. Ovdje sam mjesec dana i jedini problem koji ovdje imamo je taj da nemamo toplu vodu, a ostalo je sve dobro. Izmještanje migranata sa Vučijaka iz decembra prošle godine proteklo je bez najave i konsultovanja sa nižim nivoima vlasti u kantonu Sarajevo. Tada su i reagovali i mještani Blažuja koji su najavljivali proteste. No danas, mjesec dana kasnije, mještani Blažuja nemaju problema sa migrantima. Čak im i pomažu. Mi nećemo ovdje ništa poduzimati, znači čak smo preko Iliđe obezbijedili sanitarne pakete od 10.000 maraka, tako da ćemo utorak to donijeti ovdje da pomognemo radi zdravlja, radi migranata, tako da im bude ljepše. Što se tiče migranata iz prihvatnih centara Bire i Mirala iz Unsko-sanskog kantona, iz AOM-a su poručili da još nema jasnog plana o eventualnom izmještanju migranata ili zatvaranju tih prihvatnih centara. Očekuju da će se ovim pitanjem ozbiljno pozabaviti novo vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Iz AOM-a su poručili da je zbog zimskog perioda evidentiran manji broj novih migranata u Bosni i Hercegovini, ali i da se treba spremiti za proljeće. Ovo je treći dnevnik, evo šta donosimo u nastavku. Sarajevo je večeras najzagađeniji glavni grad na svijetu. Svaki drugi stanovnik u Federaciji BiH umire od posljedica kardiovaskularnih bolesti. U Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine otvorena izložba Sarajevski salon. Razorna vatrena stihija i dalje bukti Australijom. 3 velika požara su se spojila i formirala u jedan koji zahvata površinu veću od 600.000 hektara. Vlasti su naredile evakuaciju stanovništva. Udari vjetra jačine 90 km/h zadaju nove nevolje vatrogascima.
Sve teže se vatrogasci Viktorije i Novog Južnog Velsa suočavaju sa nezapamćenom i nekontroliranom vatrenom stihijom koja je do sada razorila više hiljada domova, usmrtila više od 20 osoba i bila pogubna za gotovo pola milijarde životinja. Stanovnicima Viktorije i Novog Južnog Velsa naređena evakuacija. Oni koji odbiju su upozoravaju tamošnje vlasti u životnoj opasnosti. Umjesto dugo očekivane kiše, situaciju su dodatno pogoršali jaki vjetrovi, čiji udari premašuju jačinu 90 km na sat. Zrak je i dalje suh, ne očekujem ni da će pasti nešto kiše. Vjetar se pojačava, što će nam otežati situaciju naredna dva dana. Očekujemo da će se stanje sljedeće sedmice stabilizirati kako bismo vatrogasne ekipe formirali u obruč, jer je riječ o vrlo kompleksnom požaru. Procijenili smo da će se broj požara povećavati kako dan bude odmicao i to se upravo dogodilo. Aktivirao se još jedan veliki požar i on nam je sada u nivou nužde. Vatrogasci kažu da je situacija izuzetno teška i da gori i na stotine malih požara koje je teško obuzdati. U gašenju im pomaže vojska, ali i vatrogasci sa Novog Zelanda, iz Sjedinjenih Država i Kanade. Ovo su požari bez presedana i glavna stvar koju moramo učiniti je zaštititi prvo živote, a onda i imovinu. Nova požarišta stvaraju ekstremno visoke temperature koje premašuju 40 stepeni Celzijusa. Vlasti ne očekuju poboljšanje situacije dok ne padne obilnija kiša. Šanse za to su male jer u Australiji vlada velika suša već više od 3 godine. Ovdje smo dopremili većinu kapaciteta, uključujući i akumulaciju vode, tako da sada imamo 20.000 litara vode za potrebe stanovništva. Dok se vatrogasci bore sa požarima na terenu, više hiljada ljudi izašlo je na ulice Sidneja, Kambere i Melburna na proteste protiv klimatske politike. Od premijera te zemlje zahtijevaju da se podhitno odustane od korištenja fosilnih goriva. Sjedinjene Američke Države su objavile da uvode nove sankcije protiv Irana nakon napada na američke baze u Iraku. Na meti sankcija je 8 visokih iranskih zvaničnika koji su, kako je navedeno, uključeni u destabilizirajuće aktivnosti na Bliskom istoku. Očekuje se da predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump izda izvršno naređenje o njihovom stupanju na snagu. U međuvremenu, vlada Iraka od SAD-a traži formiranje mehanizma za povlačenje američkih trupa iz te zemlje u kojoj je američka vojska izvela napad u kojem je ubijen iranski general Kasim Sulejmani. Za to vrijeme predstavnički dom Američkog kongresa usvojio rezoluciju kojom se ograničavaju ovlaštenja predsjednika Trumpa u daljnim vojnim akcijama protiv Irana. Nakon višednevnih masovnih demonstracija u Teheranu je mirno, a građani obavljaju redovne aktivnosti, saopšteno iz ambasade Bosne i Hercegovine u Islamskoj Republici Iran. Navode da je ambasada u stalnom kontaktu s Ministarstvom inostranih poslova Bosne i Hercegovine, ali i sa bosansko-hercegovačkim građanima koji privremeno borave u toj zemlji. Prema službenim podacima ambasade, trenutno se u Islamskoj Republici Iran nalazi 19 državljana Bosne i Hercegovine. Visoki policijski zvaničnik i najmanje 13 civila ubijeni su u eksploziji bombe u džamiji u Keti na jugozapadu Pakistana. 15 osoba je ranjeno. Vlasti strahuju da bi se broj mrtvih mogao i povećati. Vjeruje se da je meta napada ubijeni policijski zvaničnik. Vlasti su otvorile istragu, a za sada niko nije preuzeo odgovornost za bombaški napad. Napadi u ovom dijelu Pakistana su česti i za njih najčešće su odgovorni talibani i njihovi ogranci. U toku je istraga o padu Boeinga 737 ukrajinske aviokompanije koji se na letu za Kijev srušio po polijetanju sa aerodroma u Teheranu, pri čemu je poginulo svih 176 putnika i članova posade. Zapad tvrdi da je iranska raketa oborila Boeing. Teheran to demantuje. Inicijalna istraga o padu aviona pokazala je da je avion imao problema dok je napuštao zonu aerodroma i da je pokušao da se vrati na aerodrom. Prioriteti hrvatskog predsjedavanja Europskom unijom i naši su prioriteti, poručila je predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen na sastanku hrvatske vlade i Europske komisije. Istakla je da su Albanija i Sjeverna Makedonija ispunile uslove za početak pregovora i da ih Europska unija sada ne bi trebala mijenjati, nego samo poboljšati metodologiju pristupnih pregovora. Premijer Hrvatske Andrej Plenković rekao je da Zagreb i Brisel idu zajedno ka ispunjavanju ambicioznih političkih ciljeva za predstojeći institucionalni i zakonodavni period do 2024. godine.
Smatram da možemo raditi na temama koje su pokrenute na Evropskom vijeću, ali trebalo bi pronaći način da paralelni proces za Sjevernu Makedoniju i Albaniju bude da su im vrata otvorena i da mogu započeti pregovore o pristupanju. One su ispunile kriterije koje smo tražili i mi sada ne bismo trebali mijenjati uvjete. Želimo da 20 godina nakon zagrebačkog sastanka na vrhu unesemo novu dinamiku, a da po mogućnosti razriješimo i deblokiramo situaciju koja se ticala otvaranja pregovora o pristupanju sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Prema mjerenjima kvaliteta vazduha u glavnim gradovima u cijelom svijetu, Sarajevo u 19 sati večeras bio najzagađenije na svijetu. Podaci stranice Air Visual pokazuju da indeks zagađenja vazduha u Sarajevu iznosi 464, što se smatra izuzetno opasnim i nezdravim. Ministarstvo prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo zatražilo je od Federalne uprave za inspekcijske poslove kontrolu postupanja velikih industrijskih zagađivača vazduha za koje su ekološke dozvole izdate na federalnom nivou, saopšteno iz vlade kantona Sarajevo. Očekuje se da u situaciji znatno pogoršanog stanja, zbog čega je na snazi upozorenje, nadležna federalna inspekcija zaštite okoliša hitno intenzivira aktivnosti i objavi rezultate nadzora. Od ovog vikenda cijene karata građanima Bosne i Hercegovine za Trbevićku žičaru bit će jeftinije za 50%. Dogovor je to grada Sarajevo i javnog preduzeća Sarajevo DOO. Ovo je hitna mjera koja je usvojena kao vrsta podrške građanima zbog visokih mjerenja zagađenja vazduha u zimskim danima. Cijena povratne karte vikendima do kraja februara iznosit će 3 marke, saopšteno je iz grada Sarajevo. 4 od 10 stanovnika Federacije Bosne i Hercegovine imaju problem sa visokim krvnim pritiskom. Svaki drugi stanovnik umire od posljedica kardiovaskularnih bolesti. To su alarmantni podaci iz izvještaja o zdravlju stanovnika u Federaciji Bosne i Hercegovine koji je napravio Entitetski zavod za javno zdravstvo. Svaki drugi stanovnik umire od kardiovaskularnih oboljenja, svaki peti od malignih neoplazmi. Više od 44% odraslih konzumira duhan, dok je više od 75% stanovništva neaktivno. Sve ovo crna je statistika iz izvještaja Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Ono po čemu prednjačimo su nezdravi životni stilovi i navike iz grupe individualnih faktora rizika. Već smo spominjali, znači spadamo u grupu zemalja ovog dijela regiona sa najvećim procentom pušača u obe spolne skupine. Imamo problem sa neadekvatnom ishranom, izostankom fizičke aktivnosti, sa prekomjernom težinom i naravno spomenimo tu i hipertenziju. 4 od 10 odraslih stanovnika u federaciji ima problem sa hipertenzijom. U odnosu na druge dijelove Europe, kod nas su specifični faktori rizika, napominju u Federalnom ministarstvu zdravstva. Rizik koji se posebno ističe je gotovo duplo veća konzumacija duhana. Dodaju u ostale rizike spadaju i zagađen zrak, faktori sredine, konzumacija alkohola, fizička neaktivnost i gojaznost. Jedan projekat zajedno sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom u protekle 4 godine radilo dosta upravo na unapređenju sistema za prevenciju kardiovaskularnih bolesti. U tom kontekstu edukovano je više od 1200 zdravstvenih radnika, od čega 499 doktora medicine u primarnoj zdravstvenoj zaštiti za pružanje standardiziranih preventivnih usluga. Slažu se i internisti. Mnogo toga poduzelo se kada je riječ o unapređenju liječenja srčanih oboljenja. Dijagnostika je toliko uznapredovala, a pogotovo terapija, stavljanje stentova, operacije na srcu, premoštavanje krvnih žila, dovele su do rapidnog smanjenja smrtnosti od te bolesti. Dajte ishranu, nemojte pušiti, što se već provodi, prevencija znači, jel tako? Zatim dijagnostika se poboljšala, zatim terapija u smislu stentova, hiruških zahvata, to je sve dovelo do bitnog smanjenja. Dakle, poruka je jasna, manje poroka, više šetnje i zdravlje će biti bolje.
Narodi u Bosni i Hercegovini moraju da žive jedni pored drugih uvažavajući se međusobno. Trebamo se svi veseliti uspjesima jer samo tako ćemo imati garanciju za stabilan i udoban život, izjavio je na Božićnom prijemu u Istočnom Sarajevu član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Prijemu su prisustvovali zvaničnici Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Federacije BiH, vjerski poglavari, privrednici, sportisti i predstavnici institucija kulture. Na Božićnom prijemu bili su i predstavnici međunarodnih institucija i diplomatskog kora u Bosni i Hercegovini. Ovdje smo da sa drugima podijelimo poruke mira, stabilnosti, porodične sreće i zdravlja, svakako želja da društvo, region i čitav svijet ostane stabilan i miran i da nijedno ljudsko biće ne strada u bilo kakvom sukobu. Slavna glumica Neda Arnerić preminula je u Beogradu u 67. godini. Njen prvi film San iz 1966. godine napravio od Nede prvu dječju filmsku zvijezdu Jugoslavije. Proslavila se u kultnom filmu Ko to tamo peva. U karijeri dugoj pola vijeka Neda Arnerić ostvarila je značajne uloge u filmovima Višnja na Tašmajdanu, Užička republika, Sutjeska, Alter brani Sarajevo, Varljevo ljeto 68. Za ulogu Delfine u filmu Ispravi se Delfina reditelja Aleksandra Đurčinova 1977. godine dobila je Srebrnu arenu na filmskom festivalu u Puli, kao i nagradu Carica Teodora na festivalu glumačkih ostvarenja u Nišu. Dobitnica je Zlatne arene na filmskom festivalu u Puli 1988. godine za ulogu u filmu Haloa, praznik kurvi, reditelja Lordana Zafranovića. Izložba Sarajevski salon otvorena je u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine organizaciji Udruženja likovnih umjetnika kantona Sarajevo. Radove je predstavilo 40 autora. Prva izložba pod nazivom Sarajevski salon održana je 62. godine. Inicijativa za pokretanje tog projekta potekla je od Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine, a izložba je za posjetioce otvorena do 30. januara. Za kraj podsjetimo, rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je u Trondheimu od domaće selekcije Norveške sa 26-32 u prvoj istorijskoj utakmici na Evropskom prvenstvu. Izabranici Bilala Šumana takmičenje u grupi D Evropskog rukometnog prvenstva nastavljaju protiv Portugala u nedjelju 12. januara, nakon čega slijedi duel sa Francuskom u utorak 14. januara. Nakon dnevnika gledajte i ostale sportske vijesti. Mi smo na kraju emisije, još jednom podsjećamo na vijesti dana. Rukometaši BiH poraženi od Norveške u debiju na Evropskom prvenstvu. Zbog prekida lokalnih izbora u Stocu izrečene prvostepene presude Kaplanu i drugima. Požar u Australiji zahvatio površinu od 600.000 hektara, naređena evakuacija stanovništva. Preminula proslavljena glumica Neda Arnerić.